Naš zadatak kao civilne organizacije je da pomognemo građanima i mi smo zato i došli ovde da čujemo njihovu stranu, uslovno rečeno, ali isto tako ćemo vidjeti i porazgovarati sa gradskom upravom i sa predstavnicima Palić Ludaša da vidimo da se upriliči jedan susret gdje će se građani informisati šta će se raditi, koliko metara će se uraditi eksproprijacija zemljišta i da li je uopšte potrebno u ovom dijelu ili da se zaobiđe. Znači, to struka treba da kaže ono što namjerava da uradi, ali ipak nekako da se približe stavovi i građana i struke.